javni pozivi nezaposlenim licima za dodelu subvencije za samozapošljavanje i javni poziv nezaposlenim licima za dodelu subvencije za samozapošljavanje pripadnika romske nacionalnosti. To su dva javna poziva, ali sa gotovo identičnim, da kažem, uslovima što se tiče samog konkurisanja od strane nezaposlenih licija. Ova subvencija je pre svega namenjena nezaposlenim licima, znači koja do perioda trajanja, odnosno do trenutka konkurisanja, lice imaju obavezu da su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, da završe obuku put uspešnog preduzetnika, koja može da se završi, da kažem, kroz mogućnost pohađanja online obuke ili mogućnost pohađanja klasične obuke koja se realizuje od strane saradnika ovde u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Obuka se realizuje u zavisnosti od određenih uslova par dana, znači na kojima lica stiču, da kažem, dodatne informacije što se tiče pokretanja sobstvenog biznisa, prava i obaveze koje im sleduju iz kasnijeg poslovanja. Takođe se realizuje radionica popunjavanja biznis plana koji jeste dokument sa kojim lica konkurišu kada podnose zahtev i apliciraju za subvenciju. Iznos subvencije je 300.000 dinara, odnosno 330.000 dinara za osobe sa invaliditetom. Isti iznos i sredstava su i na ovom drugom pozivu koji je namijenjen isključivo pripadnicima romske nacionalnosti. U tom delu ne postoje neke posebne, da kažem, razlike što se tiče jednog ili drugog poziva. Lice kojem bude odobreno i sam javni poziv traje, znači, do 10. aprila. Kada se završi javni poziv, u roku od 30 dana se donose odluke po podnetim zahtevima. Pošto je ovo javni poziv za teritoriju koju pokriva filijala Pirot, znači dolaze biznis planovi sa teritorije sve četiri opštine Pirotskog okruga. Do 10. aprila, kada se završi javni poziv, odnosno podnošenje zahteva, do 10. maja se donosi konačna odluka o tome koji broj kandidata, odnosno kojem broju kandidata su odobrene subvencije za samozapošljavanje. Od trenutka kada se donese odluka, lice imaju 45 dana da izvrše pripremne radnje i aktivnosti kako bi potpisala ugovor sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Nakon potpisivanja ugovora, koji mora da bude u tom periodu od 45 dana od donošenja odluke, imaju mogućnost, nakon potpisivanja, da kažem, ugovora, njima se u jednokratnom iznosu isplaćuju sredstva na otvoreni račun firme koje su umeđu vremenu registrovali, jer to jesu neki međukoraci kako bi bio potpisan ugovor sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Kasnije obaveze tih lica su da svoje buduće preduzetničke radnje ili privredna društva koje imaju mogućnost da otvore, drže minimalno 12 meseci aktivnim sa redovnim izmirivanjem poreza i doprinosa.